All right. Molim, ustanite. Please be seated. Izvolite sjesti. I'd first like to check whether the... Prvo želim provjeriti da li video veza i dalje radi. We can hear and see you clearly. Odgovor da, čujemo vas, vidimo vas. Sudac, dobro, gospodine Lukiću, nastavite. Pročitat ću prvo sažetak gospodine Basare. Malo je duži nego što je uobičajeno. Branko Basara bio je komandant 6. krajiške brigade 1992. godine. Bio je penzionirani pukovnik JNA dok nije reaktiviran u oktobru 1991. kako bi preuzeo komandu nad 6. krajiškom brigadom. Gospodin Basara uvijek je nastojao spriječiti sukobe. Razgovorima sa muslimanskim, hrvatskim i srpskim predstavnicima u skupštini općine. Sanski most pokušao je smiriti napetosti i u tom pravcu učinjene su i neke kompromisne odluke. Postignut je sporazum da se Sanski most podijeli na muslimanski i srpski dio. Muslimanski predstavnici zauzeli su općinsku zgradu u Sanskom mostu, a nakon toga srpsko rukovodstvo odlučilo je da ponovno zauzme tu zgradu. Da, htio sam reći, nakon toga srpsko rukovodstvo odlučilo je ponovo zauzeti općinsku zgradu. Gospodin Basara i njegova brigada nisu sudjelovali u zauzimanju općinske zgrade. Gospodin Basara običavao je odlaziti u muslimanska sela s Nijazom Halilovićem, muslimanom, kako bi se stanovnici uvjerili da ne uzrokuju sukobe sa svojim srpskim susjedima niti pripadnicima 6. brigade. Nakon povlačenja JNA iz Republike Hrvatske, JNA je dobila zadatak da sprečava međunacionalne sukobe. Njegova jedinica uspješno je sprovodila taj zadatak sve do napada muslimanskih snaga na JNA u Sarajevu, u Dobrovoljačkoj ulici. Dobrovoljačka. Nakon napada u Dobrovoljačkoj ulici, došlo je naređenje da se razoružaju muslimanske paravojne formacije. Prilikom zapljene oružja, njegova jedinica nije hapsila one koji su posjedovali to oružje, nego je samo oduzimala oružje. Razoružavanje je obavljeno u dvije faze. U prvoj fazi muslimani i Hrvati u svim selima dobili bi obavijest da moraju dobrovoljno predati svo oružje koje posjeduju. U drugoj fazi jedinice bi išle u sela u kojima su živjeli muslimani i Hrvati i oduzimale oružje od onih koji to oružje nisu predali. Došlo bi do oružanih borbi tamo gdje su muslimanske snage pružile oružani otpor. Before fighting. Prije borbi iznijela bi se objava da svi oni koji ne žele da se bore treba da odu. Na primjer,
Svi oni koji su htjeli izaći iz mahale dobili su rok od 3 sata da se povuku. Mnogo žena, djece i starijih povuklo se iz mahale, čak i neki od muškaraca sposobnih za vojsku. Tim je ljudima vojska pružila zaštitu. Na osnovu svoje vlastite procjene situacije, gospodin Basara odlučio je angažirati dijelove 6. brigade kako bi se obezvijedilo miroljubivo preuzimanje vlasti u općini Ključ, bez sukoba i nepotrebnog krvoprolića. Osim toga, on će svjedočiti o karakteru i ulozi kriznog štaba u Sanskom mostu i o tome da on nije bio član općinskog kriznog štaba. On će dalje svjedočiti o tome da su postojale paravojne formacije i o tome kakav je bio njihov odnos sa vlastima i sa vojskom Republike Srpske. Gospodin Basara će svjedočiti da vojska nije imala nikakve veze sa zatvorima u Sanskom mostu. Drugim riječima, da on nije imao nadležnosti nad tim zatvorima i da vojska nije osnivala zatvore. Vojska nije igrala nikakvu ulogu u odlasku stanovništva. Gospodin Basara će svjedočiti da je na teritoriju Sanskog mosta bilo više zaposlenih muslimana koji su redovito dolazili na posao. On zna da je u rudniku Kamengrad bilo muslimana koji su tamo radili, a on to zna zato jer je vojska pružala obezbjeđenje tom rudniku. To je bio kratki sažetak ovog svjedoka. Please proceed. Thank you, Ron. Hvala. Gospodine Basara, sada bih nastavio sa pitanjima, ukoliko ste spremni. Jesam. Pitao bih vas sada, da li su pripadnici 6. Sanske brigade bili raspoređeni u gradu Sanski most? Jedinice 6. brigade nisu bile raspoređene u širem dijelu Sanskog mosta. Jedino sam imao jednu jedinicu, oko 40 do 50 ljudi u blizini skladišta TO u centru Sanskog mosta da štiti taj objekat da ne bi došlo do sukoba oko preuzimanja tog objekta i naoružanja. Just a clarification. Is this... Sudac Moloto, samo jedno razjašnjenje. Da li je 6. Sanska brigada ista stvar što i 6. Krajiška brigada? Hoćete reći, molim vas, gospodine Bastara, kakav je pravilan naziv vaše jedinice? Od početka formiranja te brigade, kad sam ja postavljen za komandanta, ona je nosila ime 6. Krajiška brigada, jer je ona nasledila tu brigadu iz Drugog svjetskog rata. Međutim, kasnije su rukovodstvo Sapala promijenili njen naziv i nazvali je Sanska, tako da je to ista brigada. Hvala. Hvala vam. Govorite
govorili ste pre ovoga o mogućem sukobu oko skladišta naoružanja teritorijalne odbrane. Hoćete da nam kažete kakve ste informacije imali? Kakav je sukob mogao da izbije? Ja sam dobivao mnoge informacije o tome da se spremaju i muslimani i Srbi da preuzmu to skladište i da to naoružanje koje se još nalazilo unutra u tom magacinu da prisvoje. Tako da sam ja na kraju odlučio da to skladište iselim i premjestim u Lušci Palanku kako ne bi došlo do sukoba oko tog skladišta. Ko vam je pomogao pri iseljavanju toga naoružanja? Pa pri iseljavanju mi je najviše pomogao Nijaz Halilović, koji je do tada bio i komandant štaba TO i koji je sa mnom najviše sarađivao u sprečavanju sukoba. Gospodin Halilović Nijaz, koje je nacionalnosti? On je musliman, ali je bio po mojim shvatanjima jugoslovenski opredeljen kao i ja. Hvala. Sada bih vas nešto pitao o preuzimanju vlasti u Sanskom mostu. Da li je 6. krajiška brigada, ili kako se kasnije zvala, 6. Sanska, da li je učestvovala u preuzimanju vlasti? Ovde ja ne bih rekao preuzimanje vlasti, jer je bila podela vlasti. Znači, opština, oni su podijelili vlast na srpsku opštinu i na muslimansku opštinu. Međutim, kada je podeljena policija i muslimansko rukovodstvo su zaposlili zgradu opštine. Tako da tu nije bilo uopšte preuzimanje, znači muslimani su nasilno preuzeli opštinu. 6. brigada u tome nije uopšte učestvovala, a nije ni kasnije učestvovala jer nije bilo jedinica koje bi mogle da pomognu, ne znam, bilo Srbima, bilo kome, nego sam ja naprotiv pomogao muslimanima da se oni iz opštine izvuku. Kad sam čuo ko napada i šta, onda sam omogućio da se oni izvuku bez borbe. Hoćete samo ukratko sada nam kažete na koji način se desilo to i vaša uloga u izvlačenju muslimanskih policajaca iz zgrade opštine? To se desilo tog dana kada sam izvlačio skladište naoružanja i taman sam završio preseljavanje i otišao na komandno mjesto u Lušci Palanci. Bilo je negdje možda oko 9 sati na večer. Šabić Suad me nazvao i pitao: gospodine pukovniče, znate da se sprema napad na zgradu opštine? Ja sam rekao da nemam pojma, kao što nisam ni imao. Ja ga pitam na osnovu čega. Dobio sam sigurno podatke, oni se spremaju, prikupljaju da napadnu na opštinu. I onda sam mu ja predložio da se njegovi ljudi, rukovodstvo izvuku iz zgrade opštine, jer ne vredi jedan život dati samo za zgradu. Tako da je bio tu u blizini, u hotelu, bilo je nešto vojne policije, njih sam nazvao i oni su pomogli da se ovi, bez da budu ugroženi, izvuku iz zgrade. Hvala vam. Pitaću vas sada nešto za krizni štab.
da li ste prisustvovali i da li se sjećate koliko često sednicama kriznog štaba Skupštine opštine Sanski most? Ja sam prisustvovao sjednicama kriznog štaba kad sam god bio pozvan i kad sam imao mogućnosti, jer sam želeo da mogu da pratim situaciju na prostoru Sanskog mosta na osnovu koje mogu i donositi svoje odluke. Da li ste vi učestvovali u radu kriznog štaba na način da ste glasali za odluke kriznog štaba? Ja nikad nisam glasao, niti sam odlučivao, ali sam pokušavao da utičem da odluke koje oni donose budu što ono normalnije, da ne budu i druga strana ugrožena, nego da, što kažu, poštuju se pravila ratovanja i sve ostalo na tom prostoru. Da li ste nekada nešto naredili s vašim jedinicama na osnovu neke od odluka kriznog štaba? Nema ni jedno moje naređenje koje se poziva na odluke kriznog štaba, niti sam ja postupao po tim odlukama, jer ih nisam smatrao svojim pretpostavljenima, jer sam imao komandu korpusa i samo sam izvršavao naređenja komande korpusa. Mr. Lukić. Gospodine Lukić, prevodioci mole da se ponovi kraj posljednje rečenice. Gospodine Basara, nije ušao posljednji deo vašeg odgovora. Ja ću pročitati posljednju rečenicu na engleskom da biste vi dobili pravilan prevod. Pa vi samo završite šta ste rekli. I quote, answer. Citiram, odgovor. Ne postoji ni jedno moje naređenje. Any decisions of the... koje se poziva na bilo koju odluku kriznog štaba. Ja nikada nisam postupao na osnovu tih odluka, jer nisam njih smatrao mojim nadređenima. Jer sam imao komandu korpusa i samo sam izvršavao... Kraj citata. Dakle, šta ste rekli u završetku vašeg odgovora? Molim vas da ponovite. Rekao sam da ni jedno naređenje nije napisano i da nema u komandi brigade koje se poziva na odluke kriznog štaba, jer ih nisam smatrao da su mi nadređeni, jer je postojala komanda korpusa i vojna linija komandovanja koju sam ja poštovao i izvršavao ta naređenja. Hvala vam. Da li znate, dok ste vi bili u Sanskom mostu kao komandir 6. krajiške brigade, da li u Sanski most dolazio general Talić? Ja dok sam bio komandant brigade, uopšte general Talić nije dolazio u Sanski most niti u komandu brigade. Na jednom sastanku, u stvari u Sanski most, više puta je dolazio potpukovnik Talić koji je bio u Banja Luci, ali mislim da mu ime je Mustafa Kakoli, musliman, i on je jednom prisustvovao na sjednici kriznog štaba. A za generala Talića
znam sigurno da nikako nije dolazio. Kako možete da budete sigurni da nije nikada dolazio? Ono što je prikazano da smo prisustvovali zajedno na sjednici kriznog štaba, a samo, ja znam da nikad nisam. Could you please again answer? Sudac Ori, možete li molim vas ponovo započeti odgovor na pitanje gospodina Lukića, kako možete biti sigurni da on, general Talić, nikad nije dolazio? Pa siguran sam zato što da bi on, kad bi dolazio na prostor Sanskog mosta, sigurno bi mene obavestio i došao i u komandu brigade da vidi šta mi radimo i kako. Prema pravilima službe, da li bi vi morali biti obavešteni ukoliko vaš komandant dolazi na teritoriju vaše brigade? Ja smatram da bi to bila njegova obaveza da me obavesti da dolazi. Kao komandant brigade, kako ste se vi postavili u odnosu na organe opštinske vlasti? Što se tiče organa opštinske vlasti, ja sam smatrao da oni, pošto opština ima vlast, nije proglašeno ratno stanje i oni imaju vlast na teritoriji opštine Sanski most. Ja sam bio u to vreme, znači, mirnodopski komandant i ja nisam imao pravo bilo kakvo da naređujem organima opštine i da se mešam u njihov rad, pa da ih primoravam da izvršavaju neke zadatke koje bi ja njima davao, nego sam pokušavao kroz razgovor da utičem na pravilnost toga rada. Da li su opštinske vlasti pokušavale da se mešaju vaš posao? Opštinske vlasti su se uvijek pokušavali mešati u rad brigade i pokušavali su da brigadu počine sebi, da bi brigada bila opštinska jedinica. Međutim, ja kao profesionalac sam znao da to ne smijem da dozvolim i nisam dozvolio, iako su oni pokušavali na sve moguće načine da to učine. Sad ću vas pitati još nešto o brigadi. Da li je vaša brigada imala bilo kakvog udela u formiranju i u vođenju zatvora koji su postojali u to vreme u Sanskom mostu? Pre svega mislim na Krinks i Betonirku. Pošto sam već rekao da nije bilo proglašeno ratno stanje, ja sam bio mirnodopski komandant.
i nisam imao nikakvo pravo da formiram logore i neke sabirne centre, tako da nisam ni uzimao bilo kakvog učešća u tome, a nikad nisam ni ušao u bilo koji sabirni centar ili logor. Da li je vaša brigada ili njeni pripadnici učestvovala u transportu ljudi za Manjaču iz Krinksa brigada i Betonirke? Brigada nije učestvovala u transportu ljudstva bilo gdje, niti iseljavanje. Da li ste se vi kao komandant brigade obraćali putem radija stanovništvu ili ste išli na teren i direktno se sastajali sa stanovništvom? Ja se nisam nikad obraćao preko radija, nego sam išao i kontaktirao sa stanovništvom, a naročito najviše sa muslimanskim stanovništvom zajedno sa Nijazom Halilovićem, da ih upozorimo da ne bi dejstvovali na vojsku i da ne bi izazvali sukobe. Šta se desilo sa Nijazom Halilovićem nakon izbijanja sukoba? Ukratko nam objasni. Kada je došlo do zaoštravanja sukoba i kad su Srbi ušli ponovo u zgradu opštine, ja ne znam tačno, nisam upoznat jer nisam bio ni obavešten, kad su oni hapsili muslimansko rukovodstvo. Međutim, oni su kasnije uhapsili i Nijaza Halilovića i odveli su ga na Manjaču. Ja sam tada bio odsutan kad su oni to uradili, bio sam u Beogradu kod porodice, jer porodica mi je izbjegla u Beograd, i kad sam se vratio čuo sam da su ga oni uhapsili. Ja sam bio ogorčen na to i sebi sam obećao da moram tražiti načina da Nijaza izvučem, jer sam znao da on nije ekstrem i da nisu trebali da ga hapse. Samo malo. Da li ste sami otišli na Manjaču? Ja sam prvo išao kod generala Talića i molio ga, objasnio mu šta je Nijaz učinio zajedno sa mnom i koliko mi je pomogao, da on nije ekstrem, da pokuša da nađe rješenje da se Nijaz oslobodi. On je to učinio i ja sam zajedno sa Mirkom Adamovićem, koji je, ja mislim da je bio u sudu tada, da li je bio sudija ili ne, zajedno smo otišli na Manjaču i ja sam Nijaza po odobrenju koje smo dobili, znači izvukli smo ga iz logora i doveli ga kod Mirka u stan i tu je on bio u stanu do mog polaska za Beograd. Kažete do mog polaska za Beograd. Da li je, dakle, šta se dešava sa Nijazom nakon vašeg odlaska za Beograd? Ja sam Nijaza zadržao tu u stanu jer sam se plašio da ode na teritoriju Sanskog mosta da ga ne bi neko likvidirao.
Pa kad sam polazio za Beograd, ja sam ga obukao u uniformu sa belim opasačem da bude moj pratilac do prelaska granice dok se dođe u Srbiju. A njegov otac ostavio mi je pasoš i 200 maraka za njega da može doputuje do njega tamo u Austriji gdje treba kod svoje porodice. Kad je prešao na teritoriju Srbije, obukao je, skinuo uniformu, obukao civilno odijelo i otputovao zajedno sa još jednim hirurgom koji je išao sa svojom porodicom, otputovao je za Mađarsku. Hvala. Pitaću vas sada nešto o mobilizaciji i da nam kažete razliku između mobilizacije opšte, odnosno mobilizacije brigade i mobilizacije bataljona. Kako, u čemu je razlika? Kakva je bila vaša ta vojska? Samo ukratko da nam objasnite situaciju u 1992. Razlika je u tome što se na više mjesta spominje u različito vrijeme mobilizacija brigade. Brigada je na početku mobilisana, kad su izbili sukobi i kad je išla za Titovu Korenicu, a poslije prešla u Jasenovac. Znači, ona nikad nije rasformirana pa da bi se ponovo mobilisala. Znači, deo te brigade je postojao. Međutim, kasnije, znači, samo su se mobilisali bataljoni za izvršenje određenih zadataka. Taj bataljon, kad se pozove i mobiliše, on je u sastavu brigade i mojoj nadležnosti. Kada završi zadatak i otpuste se kućama, ti borci postaju civili. Znači, brigada nema nadležnosti nad njima, jer oni tada su kod svojih kuća i dok se ponovo ne pozovu, znači brigada nije mogla da preduzima bilo kakve mjere protiv njih. U komandi brigade koliko vi imate ljudi u Lušci Palanci? Pa uglavnom u stalno vrijeme, znači u komandi brigade bilo je 50% u radu, a 50% starešina bilo je kod kuće. I onda su se u određeno vrijeme smjenjivali. Ovi koji su bili u brigade odlazili su kućama, a ovi koji su bili kod kuća dolazili su u brigadu. Tako je bilo i u komandama bataljona. Dok ostale jedinice, one su prema angažovanju, kako sam rekao. Kako se okupe obični vojnici, dakle, i kako se šalju na zadatke? Koliko ostaju na zadacima? Kad se vraćaju sa zadatka, kuda ih upućujete? Da nam to ukratko sada kažete. Pa u početku, znači negdje u maju mjesecu, znači kad smo došli, april, maj, uglavnom su se angažovali jednodnevno. Znači u toku jednoga dana, kad smo kontrolisali sela u vezi razoružanja, oni su se angažovali jedan dan i po izvršenom zadatku otpuštani su kućama. Međutim, kasnije komanda korpusa je upotrebljavala te bataljone na određenim ratištima. I onda su oni išli 10 dana, znači išli su na to ratište i posle 10 dana druga ih je jedinica smjenjivala i oni se vraćali i išli svojim kućama. Da li ste vi imali uslove za smještaj većeg broja vojnika? Nisam imao nikakve uslove za smještaj svojih vojnika, nego oni koji su
bili pri komandi i to uglavnom su bili razmešteni po kućama koje su bile tu. Tako da ja nisam imao ni uslova da formiram zatvor ili pritvor, kako bi ga nazvao, nego bilo koji od pripadnika brigade, ako je priveden, on je vođen u civilni zatvor u zgradi MUP-a. Hvala vam. Evo, bližimo se kraju. Da najavim i tužilaštvu da ću koristiti manje vremena nego što sam predvideo. Pitao bih vas samo još da se vratimo mentalno na krizni štab. Da li su odluke kriznog štaba dostavljane vašoj brigadi, odnosno komandi vaše brigade? Odluke kriznog štaba uopšte nisu dostavljane. I ja neke koje sam imao prilike da vidim u tužbi koja je podnijeta protiv mene, vidim da su i bez potpisa i ne piše uopšte da su dostavljani komandi brigade na tim odlukama. Trebalo bi da piše kome su one dostavljene. Međutim, na njima nema uopšte da su dostavljane, a ja znam da uopšte nisu, jer ja vjerujem da nisu dostavljali što su znali da ja neću postupiti po tim odlukama. Gospodine Basara, hvala vam što ste odgovarali naša pitanja. Ja u ovom momentu nemam više ništa za vas. Hvala vam. Molim. Thank you, Mr. Lukić. Predsjedavajući sudija, hvala gospodine Lukiću. Gospodine Jeremy, da li ste spremni da unakrsno ispitate ovog svedoka? Tužilac. Da, časni sude. Predsjedavajući, gospodine Basara, sada će vas unakrsno ispitati gospodin Jeremy. A on je zastupnik tužilaštva. Tužilac, hvala, časni sude. Dobar dan, gospodine Basara. Dobar dan. Now I'd like to start by clarifying your Počeo bih time što bih hteo da razjasnim nešto oko vaših prethodnih razgovora sa tužilaštvom i u vezi sa vašim prethodnim svedočenjima pred ovim sudom. Pre svega, vi ste to već danas spomenuli, ali vi ste svedočili u predmetu Stanišić i Župljanin 12. i 13. oktobra 2009. godine. Da li je to tačno? Tačno. And you told the truth during that. I u toku tog svedočenja govorili ste istinu, zar ne? Koliko znam, da sam govorio istinu. Thank you. And you were all... Hvala. Tužilaštvo je također sa vama obavilo razgovor kao sa osumnjičenim, a to je bilo 31. augusta 2002. godine, tačno? Da. And you also told the truth during that. Također ste i u tom razgovoru govorili istinu, tačno? And lastly you were I najzad, tužilaštvo je sa vama ponovo obavilo razgovor i bili ste u statusu osumnjičenog, a to je bilo 31. marta 2009. godine, da li je to tačno? And again, you told the truth. I još jednom, i tokom tog razgovora govorili ste istinu, zar ne? Thank you. I'd like to... Hvala. Sada bih želeo da vas pitam nešto u vezi sa dolaskom 6. brigade u Sanski most. Do toga je došlo 3. aprila 1992. godine, tačno? Da. And the you brought the brigade to Vi ste doveli brigadu u Sanski most na osnovu naređenja koje ste dobili od generala Talića, da li je to tačno? Da. Now this chamber has received evidence Ovo sudsko veće primilo je dokaze, a to je dokument
53837 da je Srpska skupština Sanskog mosta proglasila tu opštinu delom autonomne regije Krajine istog tog dana, 3. aprila 1992. godine. Vama je bilo poznato da se dolazak vaše brigade vremenski poklopio sa tom objavom, da ili ne? Ne, nisam znao za to, jer nisam uopšte kontaktirao sa organima iz opštine, tako da sam samo na osnovu naređenja doveo brigadu sa zadatkom da spreči sukobe na teritoriji opštine Sanski most. And when your brigade arrived in Sanski, kada je vaša brigada, 6. brigada, stigla u Sanski most, kad je reč o broju ljudi koje ste imali u toj brigadi tokom 92. godine, koliko sam ja shvatio, to je bilo otprilike do 4000 ljudi u julu i avgustu 92. godine. Da li je to tačno? Brigada dok je bila u Jasenovcu, ona je imala negdje možda najviše oko 1000 ljudi, jer muslimani, vrlo mali broj muslimana i Hrvata se odazvao u brigadu. Tako da je brigada bila popunjena sa jednim bataljonom iz Bosanskog Novoga, koji su kasnije prozvali Novi grad, i jedna je četa bila iz Ključa u sastavu brigade. I kad je brigada došla na prostor Sanskog mosta, ja sam bataljon iz Novog grada vratio u Novi grad i četu iz Ključa vratio u Ključ. I onda sam popunjavao ostale jedinice onako kako sam mogao, da brigada ima veći broj boraca, kako bi mogao da izvršim zadatak na sprečavanju sukoba na toj teritoriji. And when you say you manned the brigade as best you could, kad kažete da ste popunjavali brigadu najbolje što ste mogli, podsjetiću vas da ste u predmetu Stančić Župljanin kazali da je brigada imala 3,5 do 4000 ljudi u julu i avgustu 92. godine. Da li je to tačno? To je u avgustu, ja sam vam sad objasnio kad je došla u aprilu, pa maj i to. A u avgustu znam da je imala. I to je tačno. Thank you. Now, you mentioned that you... Hvala. Pomenuli ste da niste bili u kontaktu sa organima opštine kada ste došli u Sanski most, ali nije li tačno da je to naređenje generala Talića na osnovu koga ste doveli 6. brigadu u Sanski most, da je u njemu traženo od vas da počnete da koordinirate aktivnosti sa opštinskim organima u Sanskom mostu? Pa koordinacija se odnosila na popunu brigade sa sekretarijatom za narodnu odbranu. Najviše tu. Dok što se tiče političkog djelovanja, tu brigada nije imala obavezu. Okay, let's actually take a quick look at... Dobro, da pogledamo na čas dokument 52865, molim. To je naređenje 5. korpusa upućeno 6. partizanskoj brigadi, koje nosi datum 1. april 1992. godine. Sudija Moloto, da li je 6. partizanska brigada isto što i 6. krajiška brigada ili Sanska brigada?
Tužilac, ja sam razumeo da jeste. Jeste, jeste. Thank you. Sudija Maloto, hvala. Tužilac, zamolit ću da samo na kratko to prikažemo, mislim da se dokument sada vidi na ekranu pred nama. Vidimo da taj dokument nosi datum 1. april 1992. Ako prikažemo treću stranu u verziji na engleskom i drugu stranu na VHS-u, vidjet ćemo da je to potpisao komandant general major Momir Talić. Sada ću moliti da se vratimo na... Pukovniče Basara, vi vidite ovdje da je tu potpis generala Talića, zar ne? Da. And if we can go back to page... Zamolit ću da sad opet prikažemo prvu stranu ovog dokumenta. I zamolit ću vas da pogledate pasus koji je dva pasusa iznad ovog pod tačkom 2. Tu se kaže ostvariti potpunu saradnju sa organima vlasti u opštini Sanski Most i sadejstvo sa jedinicama TEO i milicije. Da li se sećate da je to ono što se tražilo od vas da učinite po dolasku u Sanski most? Ono piše ovdje u tom naređenju, međutim, ta saradnja je bila uglavnom, znači, sa organima bezbednosti i policijom u okviru prikupljanja određenih podataka, izveštaja sa terena i ostalog. A što se tiče teritorijalne odbrane, ja sam uspostavio saradnju sa komandantom Nijazom Halilovićem najviše. A što se tiče organa opštine, znači, to je radilo se više na popuni, znači, jedinica nego na bilo nekim drugim zadacima. Well, we'll get to the nature of the... Doći ćemo do prirode te saradnje između vaše brigade i opštinskih organa u Sanskom mostu. Ali složit ćete se sa mnom da se ovde ne pominje ništa što bi ograničavalo tu saradnju samo na popunu jedinica, a ne bi obuhvatalo i neke druge zadatke. Vidite, to je jedna obična formulacija kad se daju određeni zadaci od strane jedne komande, međutim, na terenu to sasvim izgleda drugčije. Thank you, and as I say, we'll get... Hvala. Kao što rekoh, doći ćemo do toga kako je situacija stvarno izgledala na terenu. Sada idemo dalje. Vi ste napustili svoj položaj komandanta 6. brigade sredinom decembra 1992. godine, tačno? Ja sam tada po svom zahtjevu tražio da odem sa dužnosti komandanta. Thank you and... Hvala. Pošto ste kratko vrijeme proveli u Beogradu, potom ste postavljeni za komandanta operativne grupe u Prijedoru između marta i avgusta 1993. godine. Ste obavljali tu dužnost, tačno? And in August 1993... U avgustu 1993. godine ste se posljednji put penzionisali iz Vojske Republike Srpske i vratili se u Beograd, tačno? Nisam se penzionisao jer ja sam već bio penzionisani oficir, samo sam otišao iz korpusa i brigade. And from that point onwards...
od tada pa nadalje niste više imali nikakav položaj u Vojsci Republike Srpske, da li je to tačno? Tačno, nisam imao niki položaj, bio sam obični penzioner u Beogradu. Znači, tačno je da pošto ste otišli iz Vojske Republike Srpske u avgustu 1993. da ste otišli u Beograd. Da li je to tačno? Da. And did you return to... Da li ste se još vraćali u Sanski most pre kraja rata 1995. godine? Ja mislim da ja sam jedno dva puta dolazio da obiđem roditelje od svoje supruge koji su bili preko 80 godina i onda sam bio tu možda par dana, ali što se tiče učešća nekoga i brigade nisam imao. Okay, thank you. Dobro, hvala. Sada bih prešao na nešto drugo. Do pauze imamo još nekoliko minuta, pa bih želeo da popričamo o odnosu koji ste imali sa generalom Dalićem. Vi ste njega dobro poznavali, zar ne? Generala Dalića sam dobro još poznavao, jer sam ja bio nastavnik u Vojnoj akademiji. Znam ga još kao pitomca. I on je mene poznavao i tako se odnosio sa poštovanjem prema meni u toku mog angažovanja. Now, in your 2002 interview... U razgovoru sa tužilaštvom iz 2002. godine opisali ste generala Talića kao vrlo aktivnog komandanta u smislu da je on želeo da zna šta se dešava u smislu događaja. I to je tačno, zar ne? Da. And you also said that in your view... Također ste rekli da po vašem mišljenju on nije bio aktivan komandant u smislu konkretnog komandovanja operacija, rekli ste u poređenju sa, na primjer, generalom Mladićem. Da li je i to tačno? Tačno je da sam rekao da nije bio aktivan u vođenju neposrednih akcija, to bi se odnosilo, znači da učestvuje u neposrednim akcijama, znači on je više bio komandant koji je komandovao iz, u stvari sa komandnog mjesta gdje je bio. And when you can... Kada ste taj stil komandovanja uporedili sa aktivnijim stilom komandovanja generala Mladića, da li ste to zasnivali na nekom ličnom poznavanju ili posmatranju tog aktivnog stila komandovanja generala Mladića? Ja generala Mladića uopšte nisam poznavao, nisam imao prilike da se sa njim susretnem, ali na osnovu onoga koliko se moglo pratiti, zaključio sam da je general Mladić oficir koji želi sve da zna, sve da prati, da pomogne, da učestvuje i tako dalje. And that conclusion was based on... Taj zaključak zasnivao se na tome kakav je glas imao general Mladić, kakvu je reputaciju imao u okviru Vojske Republike Srpske. Da li sam to dobro razumeo? Jeste, to je tačno. Jonas, I think we're at the... Časni sude, mislim da je vreme za pauzu, predsedavajući sudija. Tako je, gospodine Jeremy. Gospodine Basara, sada ćemo napraviti pauzu od 20 minuta. Posle toga ćemo nastaviti sa radom u 12 sati i 10 minuta. Molimo, ustanite.